Poštovani građani, evo pred nama je jedan zakon o zaštiti potrošača i da je ovo pravna i demokratska država, zaista bi se potrudili da dobro izanaliziramo ovaj zakon. Međutim, ovo je samo jedna deklarativna predstava u kojoj treba da se pokaže kao da država nešto vodi računa da štiti svoje potrošače. Mi ćemo ovdje na jednom primjeru pokazati kako ova država pljačka potrošača. A najbolji primjer je na se odnosi na Elektroprivredu Crne Gore i postavljamo vama pitanje zbog čega je cijena struje najskuplja u Crnoj Gori. Zbog čega je cijena struje u Crnoj Gori za 45% veća od cijene struje u Srbiji. E pa zbog toga što Elektroprivreda Crne Gore u stvari finansira prvu banku, a mi svi dobro znamo ko je vlasnik prve banke. Skoro sam od vašeg ministarstva tražio informaciju koliko su iznosili prosječni depoziti Elektroprivrede Crne Gore u prvoj banci u posljednjih 10 godina. I građani da dobro čuju. Prosječni dnevni depozit Elektroprivrede Crne Gore u prvoj banci iznosio je 44.536.480 €. Najbolja kompanija u Crnoj Gori ovolika sredstva drži u najgoroj banci u Crnoj Gori. Šta bi bilo kad bi Elektroprivreda povukla tolike depozite iz prve banke? Zaboravila bi se Atlas banka i to bi bio definitivni krah javnih financija u Crnoj Gori. Zbog toga mora da se to naplati. Kod koga se to naplaćuje? Kod građana. I zbog toga je struja u Crnoj Gori za više od 40% skuplja nego u Srbiji. A koliko je struja skupa kada se uporedi kupovna moć i cijena električne energije, u Crnoj Gori je cijena 20,7 centi po kilovat satu. U Hrvatskoj 20,5, Sloveniji 19,8, Albaniji 18,4, Makedoniji 17,9, Srbiji 14,5, a na Islandu 9,9 centi po kilovat sat. I neko ovdje da priča o zaštiti potrošača, i to nas još gledate, ono relaksirano, kao da nešto ozbiljno radite. Međutim, u Crnoj Gori ne može biti ekonomskog napretka dok se ne postigne politička stabilnost. A političke stabilnosti nemamo jer ova vlast je uradila sve da i neke minimalne podjele postanu rovovi na političkoj sceni. Tako već danas možemo slobodno proglasiti da su Albanci i Bošnjaci formirali jednu nezvaničnu federalnu jedinicu u Crnoj Gori. Aktuelna vlast na tim prostorima u stvari nema efektivne kontrole, ali zato je režim krenuo u obračun sa pravoslavnim Srbima i tradicionalnim Crnogorcima. I zato su u Crnoj Gori sada dešavaju progoni Demokratskog fronta, počev od takozvane afere Državni udar, hapšenja, zatvaranja poslanika do posljednjeg primjera koji se tiče Nebojše Medojevića. Danas smo u ovom parlamentu dobili zahtjev za skidanje imuniteta Nebojše Medojevića i ovako letimičnim čitanjem vidim da je Nebojša Medojević već 2014. godine trebao da zna da je Duško Knežević kriminalac. Vam pameti, ali od Katinića nas ništa ne čudi. A u tom vremenu potpredsjednik parlamenta Gvozdenović, predsjednik države Milo Đukanović, njihov ambasador u Hrvatskoj Sito Rakočević aktivno druže sa Duškom Kneževićem. I garderoba ove trojice veća je nego čitava imovina svih poslanika Demokratskog fronta. I dešava se ludilo. Nebojši Medojeviću treba da se skine imunitet, a s Milom Đukanovićem nema problema, s Branom Gvozdenovićem nema problema, sa Duškom Markovićem nema problema, sa Branom Mićunovićem nema problema,
sa Sitom Rakočevićem nema problema, sa Draganom Bokanom nema problema i tako dalje i tako dalje. Mogao bih još pola sata da pričam. Aktuelna vlast, život u Crnoj Gori, dovodi do besmisla. Do besmisla ga dovodi kad može Nebojša Medović odgovara, kad može Andrija Mandić i Milan Knežević, a funkcioneri Demokratske partije socijalista mirno žive, uživaju onome što su uradili ovome narodu, ali radi građana 90. godina nije bilo značajnijih razlika u materijalnom stanju i poslanika Demokratskog fronta i današnjih upravljača, odnosno lidera, ili ako je neko milije, vođa mafije u Crnoj Gori. Zahvaljujem.